Novo na tržištu, Extra Maximus Premium Quality. Toaletni papir, visoki kvalitet, 24 maxi rolne. Na akciji, Extra Tuzla, domaća proizvodnja. U emisiji Crno i bijelo donosimo pronađen visok sadržaj mangana u gradskoj vodi u Lukavcu. Iz Tuzlanskog vodovoda traže racionalno trošenje resursa pitke vode. Fudbaleri Slobode u trećem kolu idu u goste ekipi Krupe. Možemo li za vikend očekivati koju kap kiše? Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Uspjesi koji se pamte, stvaraju se godinama. Neko uvijek mora davati više, da bismo svi zajedno rasli i ispričali nove priče. Dobre priče nastavljamo. BH Telekom. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u emisiji Crno i bijelo. 20-godišnji vozač putničkog motornog vozila smrtno je stradao kao i njegova 57-godišnja saputnica u prometnoj nezgodi na putu Lukavac-Gračanica u mjestu Gnojnica. Prometna nezgoda se dogodila u 10 sati i 30 minuta, a sudjelovali su teretno i putničko motorno vozilo. Podsjećamo, na istoj dionici jučer se dogodila teška prometna nezgoda, ali na svu sreću bez smrtnog ishoda. Voda iz Lukavačkog vodovoda ne smije se koristiti za piće. Naime, analizom koju je radio Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, u vodi je utvrđen izuzetno visok sadržaj mangana, opasnog po ljudsko zdravlje, a jedno od izvorišta sa kojih su uzeti uzorci je gradsko obdanište. Sanitarni inspektor općine Lukavac izdao je rješenje o zabrani konzumiranja vode za piće iz centralnog vodovoda u predmetu inspekcijskog nadzora higijenske ispravnosti vode za piće. Kako je navedeno u rješenju, prema hemijskoj analizi vode za piće o kojoj skrbi centralni gradski lukavački vodovod, voda sadrži povećane količine mangana, što je utvrđeno analizom vode u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. To su posljednje 4 analize pokazale, koje su rađene, 3 uzorka su bila u mjesecu julu i jedan uzorak u avgustu. S tim da je posljednja analiza pokazala izuzetno visok sadržaj mangana u vodi za piće javnog preduzeća Rad Lukavac. Dugotrajna upotreba mangana izuzetno je štetna po ljudsko zdravlje, te Lukavčani trenutno vodu sa slavine mogu koristiti samo za ispiranje sanitarija, dok je čak i tuširanje i rukovanje ovakvom vodom štetno, jer se mangan kroz kožu može unijeti u organizam. Znači, djeluje na centralni nervni sistem, izlazivajući glavobolju, nesanicu, poremećaje u orijentaciji, gubitak svijesti, ako djeci može izazvati smanjene kognitivne sposobnosti. Duža upotreba mangana dovodi do pojave simptoma sličnih onim kod Parkinsonove bolesti. Treba napomenuti i da je jedno od istočišta sa kojih su uzeti uzorci obdanište, odnosno javna ustanova za predškolski odgoj i obrazovanje, dok su druga dva uzorka uzete iz upravne zgrade i rezervoara. Rješenje o zabrani konzumiranja vode za piće iz centralnog vodovoda Lukavac ostaje na snazi sve dok ponovna hemijska analiza uzoraka vode ne dokaže zdravstvenu ispravnost vode za piće. Istovremeno, zbog nezapamćene vrućine i suše kao i konstantnog opadanja nivoa vode na izvorištima sa kojih se vrši vodosnadbijevanje Tuzle, javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Tuzla uputilo je apel za štednju pitke vode. Iz ovog preduzeća mole građane da racionalno troše trenutne resurse pitke vode, te da vodu koriste isključivo za piće, pripremanje hrane, sanitarne potrebe i druge aktivnosti u okviru održavanja normalnog standarda života. Napominju da su zalihe pitke vode oskudne. Temperatura u Tuzli danas u 12 sati iznosila je 37 stepeni Celzijusa, a suša koja danima traje ostavila je svoj trag i na rijeke i jezera čiji nivoi su znatno opali. Tako je i sa izvorištima odakle se Tuzla snabdjeva pitkom vodom. Smanjena proizvodnja vode pokušava se nadomjestiti vodom iz fabrike vode Cerik, koja uz velike napore pročišćava jezersku vodu koja je također na najnižem biološkom minimumu za prečišćavanje.
no uprkos tome potrošnja vode u Tuzli u znatnom je porastu i to za čak 100 litara sekundi, zbog čega iz Tuzlanskog vodovoda apeluju na građane da racionalnije koriste pitku vodu. Apelujemo na građane da shvate da mi vanrednim stvarno naporima održavamo taj sistem. To ne znači da mi imamo izobilje vode, ali ga uspijevamo održati na taj način da svi građani do svake tačke i visinske zone imaju u svakom momentu 24 sata vode. Osnovno je da voda bude obezbijeđena i upotrebljiva za piće, za sanitarne potrebe, za kuhanje, a trebalo bi obustaviti pranje vozila, pranje tepiha, zalijevanje bašti i stalno mijenjanje vode u bazenima. Posebno je bitno prestati sa navikom stvaranja bespotrebnih zaliha vode, ističu iz vodovoda. Samo nam se time baca voda, jer oni svaki drugi dan promijene tu vodu, jer im kao već ostari, naravno, voda je pokvarljiva roba, i kad im se pokvari ta voda, onda ponovo sipaju nove i samo bespotrebno troše ipak oskudne zalihe te vode. U narednom periodu nastavit će se vršiti procjena situacije ugroženosti stanovništva i postojanja neposredne opasnosti od nastanka prirodne nesreće suše te potrebe snabdijevanja vodom stanovništva prigradskih mjesnih zajednica. Ukoliko se pitka voda bude koristila racionalno i ukoliko se ne bude rasipala na potrebe koje se mogu rješavati drugim izvorima vode i bez obzira na sušu, sačuvat ćemo stabilnost i kontinuitet vodosnabdijevanja grada Tuzle, poruka je iz Tuzlanskog vodovoda. U nastavku vijesti sa državnog nivoa. Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine i Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa prezentirali su osnovne pokazatelje vanjsko-trgovinske razmjene Bosne i Hercegovine sa svijetom u periodu od januara do kraja juna sa posebnim osvrtom na razmjenu Bosne i Hercegovine sa najznačajnijim trgovinskim partnerima. Bosna i Hercegovina u drugom kvartalu ostvarila je izvoz u vrijednosti od 5,3 milijarde konvertibilnih maraka, te je ostvareno povećanje izvoza od 13,9% u odnosu na isti period prethodne godine. Uvoz u Bosnu i Hercegovinu u drugom kvartalu 2017. iznosi 8,7 milijardi konvertibilnih maraka, što je više za 13,9% u odnosu na isti period prethodne godine. Ovakve promjene rezultirale su pokrivenošću uvoza izvozom od 61%, što je identično odnosu na drugi kvartal 2016. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović potvrdio je da će se u ponedjeljak u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine održati skup ministara trgovine i poljoprivrede povodom stupanja na snagu pravilnika o inspekcijskom nadzoru i kontroli usklađenosti voća i povrća s tržišnim standardima u Hrvatskoj. Očekujemo da ćemo postići dogovor s hrvatskom stranom. Najbolji način za rješavanje navedenog pitanja je da Hrvatska povuče svoj pravilnik ili ga revidira, rekao je Šarović. Podsjećamo, pravilnikom koji je propisano uvođenje inspekcijskog nadzora i kontrole većeg broja vrsta voća i povrća koje se uvozi iz trećih zemalja nego do sada i utvrđeno 22 puta veće plaćanje naknade za inspekcijski nadzor i kontrolu usklađenosti voća i povrća s tržišnim standardima prilikom uvoza iz trećih zemalja. Kratak predah od visokih temperatura zraka stanovništvo bi moglo osjetiti za dane vikenda kada se očekuju lokalni pljuskovi. Crveni i narandžasti meteo alarmi dalje su na snazi te se i u narednim danima savjetuje oprez. Prema prognozama meteorologa, veoma toplo i suho vrijeme zadržat će se i narednih dana u našoj zemlji. Vjetar će biti slab do umjeren u Bosni sjeverni i sjeveroistočni, a u Hercegovini jugozapadni. Jutarnje temperature od 19 do 25, na jugu od 24 do 29, a dnevne od 32 do 38, na jugu i sjeveru do 42 stepena. Kratak predah od vrućina stanovništvo će osjetiti u dane vikenda. U nedjelju možemo očekivati blage nestabilnosti u vidu lokalnih pljuskova koji mogu da budu praćeni i grmljavinskim nepogodama kao i gradom. U ponedjeljak i utorak bit će sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima u centralnim i istočnim područjima Bosne moguća je povećana niska oblačnost, ali bez padavina i pada temperatura zraka. Sredinom tek naredne sedmice moguće je očekivati prodor jedne fronte koja bi mogla
da donese ovaj pad temperatura i na izvjesnu količinu padavina. Do 10. augusta na snazi su upozorenja, odnosno upaljeni su meteoalarmi, te se stanovništvo i dalje treba pridržavati uputa i savjeta nadležnih organa i ljekara. Crvenog tipa je u južnim, odnosno sjevernim krajevima naše zemlje, dok centralni dijelovi Bosne oni su pod narandžastim meteoalarmom. Visoke temperature i isparina kod osjetljivih osoba u narednim danima mogu izazvati reakciju u vidu glavobolje, iscrpljenosti, promjene raspoloženja, a u noći nesanicu. Hronični bolesnici i meteoropati ne bi smjeli pretjerivati sa aktivnostima. Tokom grmljavinskog nevremena preporučuje se izbjegavati boravak na otvorenom prostoru. Sport. Fudbaleri Tuzlanske Slobode u narednom trećem kolu fudbalske BH Telekom Premier lige Bosne i Hercegovine gostuju kod ekipe Krupa na Vrbasu. Utakmica se igra na istoimenom stadionu kod Banja Luke u nedjelju u 17 sati. Iako su se za posljednja dva susreta iz Krupe na Vrbas fudbaleri Slobode vratili u Tuzlu bez osvojenih bodova, u klubu sa Tušnja su izrazili nadu da će negativnu tradiciju ovaj put prekinuti, zbiti redove i krenuti naprijed, pogotovo uzmjeli se u obzir činjenica da ovo gostovanje dolazi u ne baš pogodnom trenutku. Sloboda u protekla dva susreta u novoj sezoni fudbalske BH Telekom Premier lige nije upisala pobjedu, a igrali su sa Širokim Brijegom i Bijeljinskim Radnikom. Istina, Sloboda je u ovim susretima imala 9 prilika, ali konačne realizacije i pogodaka nije bilo. Ja se Krupe ne plašim, ni kolege Starčevića, to je sigurno. Siguran sam ni moji igrači da se ne plaše. Ali su to utakmice, sami znate kakve su bile do sada između ta dva protivnika. Da je to jedna situacija koja, kad ja sad to ovdje napomenem, onda se to naravno, ko želi da mi i dalje stvara probleme, on to uzme sebi kao olakšavajuću okolnost da me napadne, da tražim nekakav alibi, a ja ga ne tražim. A to je ta podloga koju Krupa ima, na kojoj niko tamo ne pobjeđuje. Uzimajući u obzir sve nabrojano, pred slobodenim igračima je u nedjelju izrazito važan i težak susret. Šef stručnog štaba u ovoj utakmici neće moći računati na dva napadača, Sulejmana Krpića zbog crvenog kartona i Anela Husića radi povrede. Krupa, koliko vidim, je kompletna. Dobili su čak i Nusmira Fajića, koji je iskusan igrač. Može im dobro doći za tu igru koju oni igraju na domaćem terenu. I vjerujte, čeka nas težak zadatak, to je sigurno, ali mi moramo napokon pokušati da damo više nego što smo davali svi. Da bismo okrenuli ovu situaciju i da bismo u Krupi napokon došli do nekog dobrog rezultata. Fudbaler Slobode Haris Mehmedagić osvrnuo se na protekle susrete sa Krupom i izrazio uvjerenje da će ekipa Slobode u nedjeljnoj utakmici doći do pozitivnog rezultata. Svi znamo kako smo prolazili prijašnjim utakmicama s Krupom, tako da motivacija će nam sigurno biti na nivou. Treba zanemariti ovu vrućinu, ovaj podlogu na kojoj igramo, profesionalci smo i jednom agresivnom, prije svega pametnom igrom mislim da možemo doći do bodova u Krupu. Nakon odigravanja utakmice trećeg kola Sloboda i u četvrtom ide na gostovanje kod ekipe Viteza. I za sam kraj preporuka da pogledate portal www.tvslom.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslom.ba. Pogledajte i naš teletekst, YouTube kanal i Facebook stranicu. Do gledanja. Lijep pozdrav.